Uredbom o uslovima i načinu ostvarivanja prava na regres za gorivo i đubrivo, registrovani poljoprivredni proizvođači imaju pravo na korišćenje regresa za eurodizel, odnosno gasno ulje 0,1 i đubrivo AN, ureu, kan i san, kao i različite kombinacije MPK kompleksnih i mešanih đubriva. Podnošenje zahteva će biti jednokratno, a treba napomenuti da poljoprivredni proizvođači pri podnošenju zahteva moraju imati fiskalne išsečke o kupovini dizel goriva, da li je to gasno ulje ili eurodizel, i kupovini mineralnog đubriva. Najmanja količina za podnošenje zahteva za dizel gorivo će biti od 60 litara po hektaru, a za mineralno đubrivo 300 kg po hektaru, znači da bi iznos bio podsticaja 50 dinara po litri, znači to je 3.000 za dizel gorivo i 3.000 za mineralno đubrivo. Poljoprivrednici su u obavezi da uz zahtev za regres prikažu i fiskalne račune kupljenog inputa. U Šabačkoj direkciji za poljoprivredu ističu da će fiskalni računi za subvencije za gorivo i đubrivo važiti za sve količine kupljene od nove godine. Tako da ne treba brinuti poljoprivredne proizvođače da račune koje su za prihranu proletos pšenice, ječma i drugih strnih žita, kao i za kupovinu dizel goriva za prolećnu obradu neće važiti. Znači svi računi će važiti koji su sačuvani od 1. januara 2014. godine do 15. novembra 2014. godine. U Šabačkoj direkciji za poljoprivredu podsjećaju da registrovana poljoprivredna gazdinstva zahteve za subvencije za gorivo i mineralno đubrivo mogu od 5. maja predavati u Upravu za trezor.